أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Najveća zahvala pripada uzvišenom Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Selam i salava donosimo na njegovog miljenika Muhammeda alejhi selama, na njegovu čestitu porodicu, uzorite ashabe, na sve muslimane, na šehide do sudnjega dana. Dragi, cijenjeni i poštovani vjernici u din islamu, kada nas zadesi neki problem, neko iskušenje, kada nas zadesi neka nedaća u našem životu, besparica, glad, kada nas zadese neke vremenske neprilike, globalne nepogode, globalne krize, moramo u tom momentu ostati strpljivi, moramo ostati saburli. Moramo biti mudri, pa proživjeti tu bitku sa iskušenjem koje nam dolazi od Allaha Dželešanu. Svako iskušenje koje se nađe u našem životu, to je od Allaha Dželešanu. Jer Allah Dželešanu kaže u Kur'anu: "Estaizu billah wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri s-sabirin." Sadakallahu al-azim. Kaže uzvišeni Allah Dželešanu: "Mi ćemo vas dovoditi u iskušenja, malo sa glađu, malo sa strahovanjem, malo sa gubljenjem imetka, života i ljetine, a ti obraduj strpljive." Istinu rekao uzvišeni Allah Dželešanu. Dakle, dragi vjernici, svako iskušenje koje dođe je došlo od našeg kreatora, od našeg stvaraoca. Jer on najbolje zna šta mi možemo podnijeti i on najbolje zna šta je dobro za nas. Često čujemo, nažalost, u našem društvu kako mnogi kažu: kakav je to Bog pa mi dao ovako iskušenje? Kakav je to Bog pa me stavlja na tešku kušnju? Kakav je to Bog pa mi dadne problem u mom životu? I uistinu, takvo posmatranje stvari je nepravilno. Je nepravilno. Nemojmo zaboraviti da ne možemo nikog kriviti za iskušenja koje nam dolaze. Jer Allah Dželešanu je najviše iskušavao poslanike. Najviše je iskušavao odabrane robove njegove. Zar smo zaboravili na Ibrahima alejhi selama, na Isa alejhi selama, na Nuha, na Musu alejhi selama, sve one poslanike koji su prolazili iskušenja? Zar smo zaboravili na Muhameda alejhi selama, koji je uistinu imao najveća iskušenja? Zar smo zaboravili da je Muhammed alejhi selam rođen kao siroče? Zar smo zaboravili da je Muhammedu alejhi selamu pomrla sva muška djeca? Zar smo zaboravili da su Muhammeda alejhi selama i mučili i progonili? I laži na njega govorili i ogovarali? Zar smo zaboravili da su Muhammeda alejhi selama subhanala i trovali? A šta je s nama danas? Kada nam nestane na kratko interneta u kući, mi krivimo svakog. Nemamo strpljenja, krivimo Boga i čak i zato. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem leži na postelji, boluje od gripe, ima temperaturu i kaže tada: najveća iskušenja su imali vjerovjesnici, poslanici, pa onda oni iza njih. Dakle, ako obrnemo redoslijed, vidjet ćemo da poslanik alejhi selam nam govori ovim hadisom da je iskušenje proporcionalno našoj vjeri i našem ubjeđenju. Ako je tvoj iman veći od mog, ako je tvoje ubjeđenje veće nego moje, ti si spremniji da dočekaš teže iskušenje. Allah Dželešanu će tebi poslati teže iskušenje. Jer ti ga možeš, jer on zna da ga ti možeš prebroditi. Jer on zna da si ti spreman za tako veliku stvar. Trebamo gledati iskušenje kao priliku u našem životu, jer Allah Dželešanu hoće da nas ojača, da ojača iman u našim srcima. On zna šta je za nas dobro. Najbolje objašnjeno šta je iskušenje u našem životu je jedan slikovit primjer. Sjetimo se naših nana koje su prije iznosile tepih napolje, pa bi uzele neki predmet pa bi tukle taj tepih. Naše nane nisu tukle tepih da bi ga oštetile, već da bi taj tepih očistile. E, iskušenje koje dolazi od Allaha Dželešanu upravo dolazi da očisti
nas, našu dušu, naše srce od prljavštine, od prašine, od grijeha. Dolazi da bi ojačalo iman u našim srcima, da bi ojačalo vjernika, da bi ojačalo muslimana. I ove nedaće, i ove neprilike u kojima smo se našli, ove vanredne okolnosti koje su aktuelne, je također iskušenje od Allaha Dželešanu. Dragi vjernici, budite strpljivi. Budite strpljivi. Imaćemo priliku opet posjećivati i izmetiti naše džami. Imaćemo priliku, ako Bog da, opet klanjati teravije, opet klanjati džume. Ali sada ostanimo strpljivi. Budimo saburli. Sjetimo se ajeta wa beširi sabirin. Ti obraduj strpljive. Allah će nas obradovati. Allah nas je iskušao, naše je da budemo strpljivi, a On će nas, ako Bog da, na osnovu toga i nagraditi. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da nam olakša naša iskušenja koja nam daje. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da nam podari strpljivosti, da ako Bog da ovo prebrodimo kao istinski vjernici. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da ukabuli naše dove i ibadete, te da nas uvede u dženetul firdevs. Amin, ja rabbil alemin.